Sloboda govora je napadnuta kao nikada ranije. Ne ugrožava me 25. amandman, ali će se vratiti da progoni Joea Bidena, kome želim da poručim budi oprezan sa onim što želiš. Zahtev za opoziv je najveći lov na vešticu u istoriji, rekao je američki predsjednik Donald Trump tokom obilaska zida na granici sa Meksikom. Američki predsjednik Donald Trump u posjeti Teksasu, gde obilazi zid na granici sa Meksikom u mestu Almo. Trump je govorio o neredima u Vašingtonu kada su demonstranti upali u Kongres. Mi smo nacija reda i zakona, rekao je Trump i pozvao na mir, dodajući okupljenima da je poštovanje snaga reda u osnovi agende. Trump se prvi put obraća javnosti posle upada njegovih pristalica u Kongres tokom protesta u Vašingtonu. Donald Trump izdao je 2 naloga samo nekoliko dana pred predsjedničku inauguraciju Joea Bidena. U jednom naziva Antifu domaćom terorističkom organizacijom, dok u drugom zabranjuje američkim firmama i pojedincima poslovanje sa proizvođačima određenog kineskog softvera. Trump je potpisao memorandum u kojem traži od državnog sekretara Mikea Pompea da u saradnji sa državnim tužiocem i državnim sekretarom za bezbednost ispita da li Antifa može da bude označena kao teroristička organizacija i da se njenim članovima zabrani ulazak u SAD. Ministarstvo pravde već je javno potvrdilo da akcije Antife i sličnih organizacija odgovaraju standardima domaćih terorističkih organizacija, stoji u Trumpovom nalogu. Kako se dalje navodi uz brojne primere njihovog delovanja od 2017. godine na ovamo, nasilje koje sprovodi Antifa predstavlja opasnost po ljudske živote i suštinu naše nacije. Trump navodi i da bi trebalo osigurati da mogućnost ulaska u SAD imaju samo oni koji će poštovati zakone, dok je aktivno članstvo u kriminalnim organizacijama važno za odluku da li podnosilac zahteva za vizu traži ulazak u SAD kako bi učestvovao u nezakonitim aktivnostima. U drugom nalogu, odnosno izvršnom naređenju, koji se tiče kineskog softvera, Trump navodi da Sjedinjene države treba da preduzmu akciju protiv proizvođača pojedinih kineskih softvera kako bi zaštitili nacionalnu bezbednost. Naloženo je da se ispita da li taj softver ugrožava nacionalnu bezbednost i ekonomiju SAD-a tako što taj softver služi za prikupljanje bezbednosnih i privatnih podataka u korist Kine. U naredbi se navodi da Kina i Komunistička partija Kine prikupljanjem osetljivih podataka mogli bi da prate federalne službenike uz saradnike i naprave dosije o njima. Zbog toga su mnoge federalne službe zabranile upotrebu kineskog softvera. Do tada naređeno je da u roku 45 dana počne zabrana poslovanja svim pojedincima i firmama iz SAD-a sa proizvođačima spornog kineskog softvera. Također u roku od 45 dana treba da bude doneta i preporuka koja se tiče zabrane prodaje i transfera podataka korisnika iz SAD-a firmama iz inostranstva, prenosi Sputnik.